Gospodine ministre odbrane, načelniče generalštava Vojske Srbije, generali, oficiri i podoficiri, predstavnici stranih vojnih misija u Republici Srbiji, dragi građani Srbije, na ovom znamenitom mestu, ispred groba neznanog junaka, pred senima svih ratnika iz svih srpskih ratova, koji su svoje živote utkali u slavnu vojničku tradiciju Srbije, izražavamo svoj ponos što je komandno vojno usavršavanje završila još jedna generacija oficira, polaznika škole nacionalne odbrane. Poštovani oficiri, neka vam vodilja u daljoj karijeri bude misao da smo iza stroja srpskih junaka, da ga ovde ne predvodimo, već sledimo. Ovakav vid svečanog obeležavanja završetka tog oblika usavršavanja, okupljanje na mesto od posebnog kulturno-istorijskog značaja, poslednji put je organizovan još 1999. godine. Posebno sam ponosan što se posle 17 godina vraćamo davno uspostavljenoj tradiciji da pred simbolima slavne srpske istorije promovišemo novu generaciju oficira koji vredno i neumorno nastavljaju svoje školovanje. Čast mi je da upravo na ovom mestu, u ime svih građana Srbije, čestitam oficirima 62. klase komandno-štabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane uspešan završetak školovanja. Sa naročitim zadovoljstvom želim da pozdravim i pripadnike oružanih snaga Demokratske narodne republike Alžir, Bosne i Hercegovine, Republike Makedonije, Republike Grčke i Ruske federacije, koji su zajedno sa pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije završili školovanje u Školi nacionalne odbrane Vojne akademije. Prisustvo pripadnika stranih armija na svim nivoima školovanja pokazuje da u svetu postoji veliko poverenje u Vojsku Srbije i naš sistem obrazovanja. Njihovo usavršavanje u našoj zemlji značajno doprinosi boljem međusobnom razumevanju, ne samo na ličnom planu među samim polaznicima, već i na međudržavnom nivou. Dragi prijatelji, ponosni smo na naše oficire koji nastavljaju svetlu tradiciju naših predaka iz doba Velikog rata, kada je oficirski kadar srpske vojske većim delom školovan u Srbiji, presudno uticao ne samo na prve pobede, već i na ukupnu savezničku pobedu u Prvom svetskom ratu. Učešće srpskih oficira u komandovanju armijama, herojstvo pri proboju Solunskog fronta i izuzetno brzi tempo napada posle proboja zadivilo i saveznike i komandante neprijateljskih armija. Viša škola Vojne akademije u tom slavnom periodu bila je namenjena specijalističkom obrazovanju oficira srpske vojske. U toku školovanja stasao je svestrano obrazovan oficirski kadar koji je u borbama i bitkama pokazao svu vojničku veštinu i oficirsko znanje stečeno tokom školovanja, a u mirnodopskim uslovima se veoma uspešno potvrdio na raznim dužnostima. Ovo časno nasleđe predaka nastavlja, usavršava i ponosno čuva današnja škola nacionalne odbrane. U toj tradiciji stasala je ova današnja 62. klasa komandno-štabnog usavršavanja, koju čine polaznici iz Ministarstva odbrane Republike Srbije i Vojske Srbije, upućeni sa dužnosti komandanata bataljona ili diviziona, zamenika komandanta bataljona ili diviziona, komandira čete, baterije ili odelenja, kao i sa dužnosti načelnika referata ili referenta u komandama svojih jedinica. Cilj komandno-štabnog usavršavanja je osposobljavanje oficira za komandovanje taktičkim jedinicama svog roda ili službe bataljonskog nivoa, obavljanje štabnih dužnosti u komandama brigadnih nivoa i drugih dužnosti u višim komandama Vojske Srbije i organizovanim jedinicama Ministarstva odbrane u okviru misija i zadataka koji proističu iz doktrinarnih i normativnih dokumenata u oblasti odbrane Republike Srbije. Komandno-štabno usavršavanje, kao drugi nivo usavršavanja oficira, obuhvata nastavna područja vojno-stručnog i stručno-specijalističkog obrazovanja, čiju realizaciju specifično čini veliki broj komandantskih izviđanja, komandantskih putovanja i nastavnih poseta organizacijskim celinama Ministarstva odbrane, komandama i jedinicama Vojske Srbije. Vojna akademija je preko Univerziteta odbrane deo sistema visokog obrazovanja u Republici Srbiji i predstavlja instituciju namenjenu za školovanje oficirima, oficira na svim nivoima obrazovanja.
Kvalitetno usavršavanje omogućava našim oficirima da budu prepoznati i u međunarodnom okruženju. Sve veće prisustvo pripadnika naše vojske u mirovnim misijama praćeno je najpozitivnijim komentarima kolega iz drugih armija koji u njima vide sposobne i pouzdane partnere. Međuarmijskom saradnjom u procesu održavanja mira u svetu, borbi protiv terorizma i organizovanog kriminala, na najbolji način promovišemo vojsku Srbije i kvalitet našeg školovanja i usavršavanja. Dragi polaznici 62. klase komando štabnog usavršavanja, vi ste oficiri vojske Srbije koji završavaju svoje usavršavanje u godini u kojoj je naša država ostvarila značajan uspeh na mnogim poljima, uprkos mnogobrojnim izazovima koji postoje u savremenom svetu. Tom uspehu u mnogome ste doprinili i vi, pripadnici vojske Srbije i Ministarstva odbrane. Vaša posvećenost profesiji ispoljena je i prilikom izvođenja najrazličitijih odgovornih zadataka, od brojnih vežbi uz upotrebu zloženih ubojnih sistema, pa sve do učešća u obeležavanju značajnih istorijskih događaja. Svojim sapopregornim radom postigli ste hvale vredne rezultate. Gospodo oficiri 62. klase komando štabnog usavršavanja, odbranom završnih radova i uspešnim završetkom školovanja stekli ste zvanje komando štabnog oficira. Još jednom vam čestitam na tome, sa željom da stečena znanja na novim dužnostima primenjujete u miru i da u nastavku profesionalne karijere budete pokretačka snaga i nosioci daljeg razvoja oružanih snaga. Živela vojska Srbije! Živela Srbija! Živela! Gospodine predsedniče, gospodine ministre odbrane, gospodine državni sekretaru, gospodo pomoćnici ministra odbrane, gospodine generale načelniče generalštaba Vojske Srbije, gospodo generali, poštovani rektore Univerziteta odbrane, poštovani roditelji, rodbino i prijatelji naših polaznika, dragi naši polaznici, dobrodošli na svečanost povodom završetka usavršavanja 62. klase komandno-štabnog usavršavanja. Svi mi koji smo se danas našli na ovoj dominantnoj avalskoj koti, na mestu vrednog izuzetnog poštovanja i divljenja i na kome blista spomenik, mauzolej neznanom junaku, ispunjeni smo zadovoljstvom i čašću što smo u prilici da odamo počast svim srpskim vojnicima stradalim u ratovima za slobodu i da istovremeno podelimo radost čestitanja komandno-štabnim oficirima koje upravo promovišemo na ovom prelepom prirodnom pijadestalu ispunjenim ukrasima duše i tela junaka naše otadžbine. Gospodine predsedniče, oficiri 62. klase komandno-štabnog usavršavanja pripremljeni su za svečanost povodom završetka školovanja. Raportira pukovnik Miroslav Talija. Sa posebnim zadovoljstvom predstavljam polaznike 62. klase komandno-štabnog usavršavanja. Major Tepša Miodrag. Hvala, gospodine generale. Major Halimović Damir. Hvala,
paradni bodež pozlačeni, prvom u rangu, major Dumić Aleksandar. Hvala gospodine predsjedniče. Utisci sa školovanja su izvanredni. Zaista, školovanje je jako ozbiljno, jako kompleksno i sadržajno, ali u svakom slučaju prilagođeno našim trenutnim mogućnostima na ovom nivou razvoja naše karijere. U narednom radu me očekuje nova dužnost u katedri operatike kao saradnik u nastavi u školi nacionalne odbrane na Vojnoj akademiji vojske od Ministarstva odbrane i nadam se da ću tamo dati pun doprinos u napređenju nekih stvari i poboljšanju sada već odlična situacija u školi nacionalne odbrane. Hvala najlepše, još jednom sve čestitke. Hvala vam. Hvala vam lepo. Znači, vreme, šta tiče mene, vreme prošlo brzo. To je pričao nama svima da to je bilo lepo, to je bilo kvalitetno, to je bilo interesantno. Upoznao sam vašu državu, oficira, dobri su meni kolege postali, nastavnici. Svima zahvaljujem na pažnji i na ponašanju. Šta vezano sa mojim putom, ja ću da se vratim u svoju državu, da nastavim rad tamo gdje radim, gdje sam radio. I zahvaljujem još jednom svima.